Volio bi da mi ukratko navedete šta bi svaki musliman trebao da zna po pitanju osnova islama, jer smatram da se da se smatram da se krnja po tom pitanju, pa bi volio da sistemski si svedem računcu i tako dalje. U svakom slučaju jedno lijepo interesantno pitanje o kojem bi se trebalo doista i često govoriti i o tome bi se moglo govoriti baš dugo. Nažalost dešavam se da ljudi su deset. 20, 15 godina u islamu, a osnovna pitanja vjerije ne poznaju. Tako da insan ozbiljan, pametan, trebao bi pogotovo osoba koja je, hajde da ušla u islam tek, jednostavno da nauči osnove vjerije. Pa primjera, najbitnija stvar je akidet, vjerovanje, dogma, da čovjek nauči osnove vezane za imanske šarte, da nauči osnovne temelje vezane za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, znači šest temelja imana, da nauči šta je širk, da nauči šta su novotarije, da nauči šta su grijesi, da nauči znači ono što mu je potrebno iz akide. da nauči osnovne stvari o namazu, o zekijatu, o postu, o hađu, jednostavno ono što mu je najnužnije i najpotrebnije, Nakon toga, shodno s odnosom vremenu i, i, mogućnostima da se lagano e, proširuje njegova edukacija vjeri, ali znači prvo osnove akideta, šest temelja imana koji, spominut, koji su spomenuti u hadisu Džibrila, vjerovanju u Allaha, nakon toga opasno e, opasnost širka, opasnost grijeha, Sve su to bitne stvari koje čovjek vjernik treba da zna, dijela koja čovjeka izvode iz vjere, da ne daj Bože ne uradi nešto što ga izvodi iz vjere. Nakon akideta da se poduči osnovnim pitanjima temelja islama, namaza, posta, hađa i zekijata. <hums>